Hvala vam lijepa poštovanje, dragi gledalci Vox Populi, televizije OBN. Prema usvojenom budžetu za Bosnu i Hercegovinu za 2015. godinu, piše portal Kliks. Ukupni budžet predsjedništva Bosne i Hercegovine iznosi 7,75 miliona konvertibilnih maraka. Tročlano predsjedništvo BiH u 2014. godini prema podacima Ureda za reviziju institucija samo za plate zaposleni izdvojilo je 3,38 miliona konvertibilnih maraka. U predsjedništvu BiH tokom 2014. godine bila je zaposlena ukupno nevjerovatni 91 osoba, a iz sekretarijata predsjedništva potvrđeno Rečeno je za Kliks da trojica članova predsjedništva imaju ukupno 11 savjetnika i 3 stručna saradnika. U kabinetu člana predsjedništva Dragana Ćovića angažovano je ukupno 10 osoba. Ćović ima 4 savjetnika, šefa kabineta, 3 sekretara i 2 vozača. U kabinetu Mladena Ivanića angažovano je 10 osoba, ima 4 savjetnika, 2 stručna saradnika, 2 vozača, šefa kabineta i jednog sekretara. U kabinetu Bakira Izetbegovića angažovano, angažovano je pardon, sedam osoba, tri savjetnika, jedan stručni saradnik, šef kabineta, sekretar i vozač. Svaki član predsjedništva ima osnovnu neto platu u iznosu od 4750 maraka. Osnovna plata se uvećava za oko 0,50% za svaku započetu godinu efektivnog staža. Na ovu platu dodaju se i sve ostale prinadljučnosti, kao što su dnevnice, naknada za odvojeni život, naknada za smješta i sl. Šef šefovi kabineta mogu računati na osnovnu platu od 2901 marku. Savjetnici imaju osnovnu neto platu od 2100... 40 maraka, dok saradnici u kabinetima članova predsjedništva imaju osnovnu platu 1117 maraka. Predsjedništvo BiH će za svoje plate dobiti više para nego 167 institucija kulture koje su aplicirale kod Ministarstva za civilne poslove Bosne i Hercegovine. I još jedna mala blaga paralelica. Budžet predsjednika Slovenije za 2014. iznosio je 4,6 miliona, a u cijelom uredu bilo je angažovano ukupno 40 zaposlenih. Ali tača Slovenija. A kakve kadrove zapošljavaju u kabinetima predsjedništva? Zorno govori priča kada je savjetnica za odnose sa medijima otišla sa svojim predpostavljenim Tada članom predsjedništva, Željkom Komšićem, u obilazak Jablanice i oviciranje uspomena iz drugog svjetskog rata. Bitka za ranjenike znače već da je Komšić ljubitelj tih partizanskih priča i da redovno posjećuje te destinacije kada su te godišnice. I neka njegovo pravo. Ali vraćam se na damu koja je tada, vidjevši srušeni most u Jablanici i spomenute bitke, a valjda nadahnuta obnovama koje su to vrijeme mahom kodmetički rađene po Bosni i Hercegovini od para koje su stizale u vrećama u formi donacija, postavila epohalno pitanje. A što i ovaj muozbola nisu obnovili? Dovoljan je to pokazati osim časne zuzetcima ko se sve zapošljava u kabinetima ovdešnjih vlastodržaca. Račamo se u objenu